Građani na pitanje o kojim temama bi želeli da budu više informisani, a koje se tiču procesa evropskih integracija, izdvajaju upravo, temu politike prema mladima, zatim obrazovnu politiku, socijalnu politiku, upravo teme o kojima danas govorimo i koje su zaista najznačajnije za pozitivnu percepciju građana o Evropskoj uniji, jer građani kada su u pitanju ove teme izražavaju najveću, ja bih rekla, afilijaciju pozitivnu prema Evropskoj uniji. Zaštita potrošača, što mislim da je jako dobro, jer upravo smo, Tanja, jel tako, pripremamo pregovaračku poziciju za poglavlje 28, dakle zaštita potrošača i zdravlje, što mislim da će takođe u ovih 6 meseci dobro koincidirati sa temama koje će moći da revitalizuju optimizam i to racionalni optimizam prema evropskim integracijama, naravno o fondovima Evropske unije i konkretnim projektima koji se finansiraju iz fondova.